Stav Islama o obaveznosti stjecanja i traženja znanja bez obzira na spol i životnu dob, čime je i započelo Božje obraćanje čovjeku, pokrenuo je zapretene i skrivene potencijale pojedinca i zajednice, pretvarajući ih u tragaoce za znanjem na svakom mjestu i u svakom vremenu. Ono što je uradio emevijski halifa Muavija u 7. stoljeću osnivajući na svome dvoru prvu biblioteku, te poslije njega svi drugi čuvari i tragaoci za znanjem u glavnim centrima islamskoga svijeta, slijedio je i Gazi Husrevbeg, bosanski namjesnik, veliki ratnik, zapovjednik boraca za vjeru i pobjednik koji je ovim svijetom hodio pronoseći vjeru u uzvišenog stvoritelja i njegovu bezgraničnu milost. Gazi Husrevbeg je svome narodu poklonio 5 ustanova vezanih za knjigu: džamiju, mualimhanu, hanikah, medresu i muvekithanu. Vakuf Namom o svojoj medresi iz 1537. godine Gazi Husrevbeg je predvidio da što preteče od troškova za gradnju, neka se zato kupi dobrih knjiga koji će se upotrebljavati u medresi, da se njima koristi ko bude čitao i da iz njih prepisuju oni koji se bave naukom. U 5 stoljeća svoga postojanja biblioteka je 5 puta bivala preseljavana. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine njezini fondovi su 8 puta premještani, a 500 najvrijednijih rukopisa čuvani su u trezoru Narodne banke. Fond Gazi Husrevbegove biblioteke trenutno broji oko 100.000 bibliotečkih jedinica. Najznačajniji dio fonda predstavljaju rukopisi na arapskom, turskom, perzijskom i bosanskom jeziku iz islamskih i svih drugih nauka koje su se izučavale kada su ovi rukopisi nastajali. Drugi značajan dio fonda čine kolekcija stare periodike, važna za istraživanje kulturne historije ovih prostora, te zbirka osmanskih dokumenata koja se odnosi na historiju Bosne i Hercegovine u vrijeme Osmanske uprave. Posebnu vrstu rukopisa predstavljaju mushafi s izvanrednom kaligrafijom i raznovrsnim ukrasima, najčešće sa zlatnom podlogom. Najstariji rukopis u Gazi Husrevbegovoj biblioteci je Ihjau Ulumidin na arapskom jeziku Ebu Hamida Muhammeda el Gazalija, prepisan za života njegovog autora 1105. godine. U poslijeratnom periodu u Gazi Husrevbegovoj biblioteci završena je kataloška obrada oko 10.000 kodeksa rukopisa sa oko 20.000 dijela na arapskom, turskom, perzijskom i bosanskom jeziku, starih između 100 i 900 godina. Gazi Husrevbegova biblioteka, nakon 5 stoljeća svoga postojanja, ulaskom u novu zgradu, trebala bi postati model jedne savremene biblioteke sa posve novom organizacijom i širokim krugom djelatnosti. Biblioteka sadrži sve što je potrebno za odgovarajući smještaj i dugoročan intenzivan razvoj ove institucije. Sadržaj biblioteke nalaze se u jednoj podzemnoj i 2 nadzemne etaže na više od 7.000 kvadratnih metara savremeno opremljenog klimatiziranog prostora. Cijelokupan radni prostor biblioteke je komunikacijski i funkcionalno povezan u jednu cjelinu. Najveći projekat islamske zajednice na ovim prostorima od vremena Gazi Husrevbega završen je zahvaljujući nesebičnoj pomoći države Katar. U njoj se nalaze vrijedne knjige. Ovu građevinu podiže Gazi Husrevbeg za one koji traže nauku, stjecište dobrih, dom savršenih ljudi. Eminencije i ekscelencije, dame i gospodo, cijenjeni gosti, zaljubljenici u knjigu, Eselamu alejkum,
Mir Božji neka je na sve vas, dobar dan i srdačnu dobrodošlicu želimo vam u ovom hramu znanja, u Gazi Husrebegovoj biblioteki u Sarajevu, koja ove godine obilježava 478 godina kontinuiranog rada kao najstarija ustanova kulture na ovim prostorima Europe, zajedno sa Gazi Husrebegovom medresom kao najstarijom odgojno-obrazovnom institucijom. 15. januara prošle godine Gazi Husrebegova biblioteka vratila se kući u novu zgradu, dar prijateljskog naroda i države Katar. Bio je to veliki dan za muslimane i islamsku zajednicu, ali i istinski blagdan kulture i pamćenja za sve stanovnike naše države Bosne i Hercegovine. Tako se želja da se izvanredno bogati fond Gazine biblioteke, koji živi i dopunjava se već skoro pola milenijuma, smjesti u prostor i uslove kakve zavređuje, stara decenijama i ostvarila. Svečanosti otvaranja prisustvovalo je više od 250 uglednih gostiju iz zemlje i inozemstva, a predstavnici 100-tinjak elektronskih i printanih medija iz zemlje, regije i svijeta ovaj čin svečanog otvaranja Gazi Husrebegove biblioteke okarakterizirali su kao jedan od najznačajnijih kulturnih događaja u svijetu u protekloj godini. Iz prostora nove zgrade Gazi Husrebegove biblioteke u svijet je otišla jedna lijepa priča. Otišla je jedna drukčija priča. Otišla je posve nova slika Bosne i Hercegovine, začudna, fascinantna, dostojanstvena, slika što nadkriljuje duge kolone izbjeglica, logore, ubijene. Iz ovih prostora poslana je poruka da vizionarski duh velikog Gazi Husrebega, koji je ovu biblioteku utemeljio 1537. godine, traje zahvaljujući dobrotvorima našega vremena. Sve ovo nam kazuje da je knjiga, a sa njom i ova biblioteka, neraskidivi dio našega identiteta. Kontinuiranim interesovanjem za knjigu stanovnici ovoga podneblja spremno odolijevaju najsuvremenijim znanstvenim izazovima koji se ponekad doimaju prijetećim za knjigu. Ovo su dodatni razlozi naše ushićenosti u vremenu kada Gazi Husrebegova biblioteka u Sarajevu bilježi svoj 478. rođendan. Stoga smo i sretni što trenutke ove radosti danas želimo i možemo podijeliti sa vama. Zadovoljstvo nam je zamoliti gospodina Muhameda Hodžića, vršioca dužnosti direktora Gazi Husrebegove biblioteke, da nam se u svojstvu domaćina obrati. Izvolite. Cijenjeni posjetitelji, eminencije, ekscelencije, uvaženi gosti, eselamu alejkum i dobar dan. Hvala vam što ste danas ovdje kako bismo podijelili radost obilježavanja dana Gazi Husrebegove biblioteki, najstarije kulturne institucije na ovim prostorima. Prošlo je 478 godina od njenog osnivanja, a prošla je jedna puna godina dana od useljenja u ovu novu zgradu. Poznata vam je sudbina Gazi Husrebegove biblioteke. Ona se u više navrata selila sa jednog mjesta na drugo, preživjela je mnoge nedaće i dijelila tešku ratnu sudbinu sa ostatkom naše države, ali je svih tih godina neprestano radila i služila svojoj svrsi. Postala je simbolom borbe za očuvanje kulturno-historijskog nasljeđa Bosne i Hercegovine. Ranije nismo bili u mogućnosti da obilježavamo godišnjice rada zbog prostornog ograničenja. Hvala Bogu, Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini je ostvarila uspješnu saradnju sa Ministarstvom Vakufa države Katar, koji je finansiralo izgradnju i opremanje ovog objekta. Sada biblioteka radi u uslovima koji dolikuju jednoj ovako važnoj kulturnoj ustanovi.
Njen ukupni fond obuhvaća 100.000 bibliotečkih jedinica, a među njima je najznačajniji fond starih rukopisa, fond arhivske građe Islamske zajednice, desetine hiljada štampanih knjiga i časopisa, te značajne zbirke fotografija i muzejskih eksponata. S ponosom možemo reći da smo u protekloj godini imali više od 5.000 novih članova i korisnika naših usluga. To su uglavnom istraživači i studenti sa svih fakulteta Univerziteta u Sarajevu. S obzirom na naše prostorne kapacitete, postali smo i mjesto održavanja raznih kulturnih događaja, konferencija, promocija, seminara, izložbi itd. U 2014. godini u našim prostorijama održano je više od 70 takvih kulturno-obrazovnih događaja. Imali smo desetine hiljada posjetitelja, među njima 60 škola, predškolskih ustanova, fakulteta, brojne strane i domaće delegacije, razne kolektive, turiste i pojedince. Zbog svega ovoga osjećamo veliku radost i ponos što obilježavamo Dan Gazi Husrev-begove biblioteke, te se nadamo da će to u buduće postati tradicija. Još jednom, hvala svima vama koji ste danas došli i svojim prisustvom uveličali ovaj dan. Želimo da se ugodno osjećate i uživate u nastavku programa. Zahvaljujemo gospodinu Hodžiću, vršiocu dužnosti direktora Gazi Husrev-begove biblioteke. Izgradnja nove zgrade Gazi Husrev-begove biblioteke jedan je od najznačajnijih projekata Islamske zajednice ovih prostora još od vremena Gazi Husrev-bega. U niskama uspjeha i radosnih trenutaka otvaranje nove zgrade Gazi Husrev-begove biblioteke i rezultati zabilježeni u protekloj godini o kojima smo imali priliku čuti, plijene pažnju i ulijevaju novu nadu. Naša ustrajnost u vjeri, koju na ovim prostorima slijedimo već 6 stoljeća, i opredjeljenje da se prosvjećujemo i slijedimo zov kuranskog ikre, nema alternative. Zadovoljstvo nam je zamoliti doktora Amira Karića, direktora Uprave za obrazovanje i nauku Rijaste Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, da nam se obrati. Izvolite. Uvaženi zamjeniče Reis Šuleme, rektore, ekscelencije, direktore biblioteke, bibliotekari, zaposlenici, istraživači, dragi prijatelji, dame i gospodo. Čestitam vam 478. godišnjicu Gazi Husrev-begove biblioteke. Ova biblioteka nije samo uređena zbirka knjiga. Ona je prvorazredno mjesto kolektivnog kulturnog pamćenja, koje daje institucionalnu formu našoj kolektivnoj memoriji. U rafovima ove biblioteke leži vrijedna rukopisna, štampana, fotografska, arhivska i druga građa. Ona na najbolji način pokazuje koji je bio ideal naše kulture kroz vrijeme. Njeno pouzdano i dragocjeno spomeničko svjedočenje o humanim idealima naše kulture nipošto nas ne treba navesti da gledamo na ovu više od 4,5 stoljeća staru ustanovu kao na puki repozitorij zapisa o prošlim vremenima, jer ona jeste i treba biti izvor novih nadahnuća i poleta. Velika je uloga ove biblioteke u očuvanju našeg identiteta. Univerzalnost i otvorenost koje je krase ova ustanova sačuvala je u različitim vremenima kroz koja je prošla. Zahvaljujući njima, bila je jedno od ostrva koja su prevladavala cenzure i neželjeno prilagođavanje nametnutim društvenim i ideološkim obrascima. Gazi Husrev-begova biblioteka izmiče definiciji po kojoj bi trebala biti tek društveni instrument koji posreduje različite oblike znanja i kulture i pokazuje da je prije toga humanistički poduhvat, jer je blago koje ona čuva od početka bilo vezano za ljude. I u samoj volji utemeljitelja ne spominju se samo knjige, već i oni koji hoće
da čitaju i oni što žele stjecati znanje. Citiram, neka se kupe vrijedne knjige da bi se koristile u navedenoj medresi, te da bi ih koristili oni koji hoće da ih čitaju, da ih prepisuju oni što žele stjecati znanje. Kao što su se i drugi Gazi Husrevbegovi vakufi primili u bosanskoj zemlji, tako se primila i biblioteka. Ona iznova daje plodove koje je Vakif spomenuo, a to je želja za čitanjem i stjecanjem znanja. Sa jasnim ciljem agresori su spalili nacionalnu biblioteku i orijentalni institut i na svu sreću nisu uspjeli uraditi isto sa Gazi Husrevbegovom bibliotekom, koja je ostala kao čuvar kulturno-memorijskih konstanti našega prostora, naravno uz druge biblioteke i ostala mjesta koja čuvaju naše pamćenje. U ovoj biblioteci pohranjeno je rukopisno blago na čijim je stranicama kroz nekoliko stoljeća vještim pokretima u vidu najljepših ispisa disciplinirana tinta koja je govorila bosanskim, arapskim, osmanskim, perzijskim i drugim jezicima. U njoj je pohranjeno umijeće vještih knjigovezaca, nesebičnost darovatelja knjiga, revnost bibliotekara, pogotovo onih koji su bibliotečko blago čuvali za vrijeme agresije i što je najbitnije, u njoj su sačuvane i čuvat će se u buduće želje svih za čitanjem onoga što je napisano i onoga što će biti napisano. Ova biblioteka je živa, zahvaljujući navedenome i zahvaljujući njenim fondovima koji uključuju, pored rukopisa i štampanih knjiga, i periodiku i arhivsku građu. Ona istinski utelovljuje jednu vitalnu, kulturnu mnemotehniku koja je sposobna sačuvati i prenijeti sačuvanu. Uz srdačnu čestitku želim se zahvaliti svim zaposlenicima na dosadašnjem radu, vršioci dužnosti direktora gospodinu Muhamedu Hodžiću, a posebno se želim zahvaliti doktoru Mustafi Jahiću, koji je dugo godina vodio ovu ustanovu i bdio nad njenim radom. Zahvaljujem se članovima upravnog odbora na čelu sa predsjednikom doktorom Ahmetom Alibašićem na predanosti i doprinosu kojega daju. Još jednom vam čestitam i želim puno uspjeha u budućem radu. Hvala vam. Zahvaljujemo se doktoru Amiru Kariću, direktoru Uprave za obrazovanje i nauku Rijaste islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. A Gazi Husrevbegova biblioteka nakon 5 stoljeća svoga postojanja ulaskom u novu zgradu trebala bi postati model jedne savremene biblioteke sa posve novom organizacijom i širokim krugom djelatnosti. Svoje reminiscencije o Gazi Husrevbegovoj biblioteci na pragu 21. stoljeća danas će sa nama podijeliti uvaženi profesor dr. Fikret Kaščić u predavanju posvećenom 478. rođendanu biblioteke. Izvolite, profesor. Poštovani zamjeniče Reisul Uleme, poštovani rektore Univerziteta u Sarajevu, poštovani predstavniče ambasade države Katar, poštovani generalni direktore BH Pošta, predstavnici kantonalnih i opštinskih vlasti, članovi Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, dekani islamskih fakulteta, poštovane kolegice i kolege, dame i gospodo. Dozvolite mi da ukratko iznesem svoje viđenje Gazi Husrevbegove biblioteke na pragu 21. vijeka. O tome govorim iz perspektive studenta i istraživača koji je u posljednjih 40 godina koristio knjižne fonde ove biblioteke i svjedočio njenom razvojnom putu. Gazi Husrevbegova biblioteka osnovana je vakufnamom osmanskog namjesnika u Bosni i Hercegovini Gazi Husrevbega datiranom 8. januara 1537. godine kojom je osnovana njegova medresa. Vakif je tada odredio da novac koji pretekne od gradnje medrese bude namijenjen za kupovinu knjiga koje će služiti učenicima medrese.
Ova činjenica skreće nam pažnju na 3 važne islamske ustanove: medresa, vakuf, biblioteka. Medrese su bile glavne obrazovne institucije u muslimanskim zemljama. Ove obrazovne ustanove nastale su oko džamija i u Osmanskoj državi činile su dio velikih vjerskih, školskih i socijalnih kompleksa koji se nazivaju kulije. Ti kompleksi su pored džamije uključivali medresu, sobe za učenike, odnosno studente, biblioteku, javnu kuhinju i druge objekte. Po svom konceptu, načinu naučavanja i opštoj ulozi u društvu, medrese predstavljaju preteče koledža na zapadu, kako je to pokazao u više svojih radova poznati autor George Makdisi. Vakufi su dobrotvorne fondacije koje imaju svoje konceptualno utemeljenje u Kur'anu, praktični oblik u sunnetu, a pravno-tehničku razradu u islamskom pravu. Vakufi su dobra koja je njihov vlasnik izuzeo iz pravnog saobraćaja i zavještao za neku dobrotvornu svrhu. Ustanova vakufa se zasniva na razlikovanju suštine stvari i njenih prihoda. Suština stvari mora biti očuvana dok traju nebesa i zemlja, a prihodi stvari se troše za široko definisane dobrotvorne ciljeve. Vakufi imaju svojstvo pravnog lica, njima upravlja upravnik ili mutevelija prema odredbama vakufname, a rad vakufa nadzire poseban nadzornik, odnosno sudija tog mjesta. Predmet uvakufljenja mogle su biti stvari i prava, koja su prema propisima islamskog zakona dozvoljena biti u vlasništvu muslimana. Vrlo rano u muslimanskoj historiji kao predmet uvakufljenja pojavile se knjige, prvenstveno prepisi vjerskih knjiga, a zatim i djela iz drugih oblasti nauke. To je postalo pravni osnov za nastanak biblioteka u muslimanskom svijetu. Tokom historije u muslimanskom svijetu je postojalo nekoliko vrsta biblioteka: džamijske, privatne, javne i školske, odnosno univerzitetske. Prva vrsta biblioteka se razvila uz džamije i te biblioteke su sadržavale vjerske tekstove i knjige iz raznih oblasti islamskih nauka. Drugu vrstu su predstavljale biblioteke koje su osnovali pojedinci za svoje lične potrebe. Treću vrstu predstavljaju biblioteke otvorene opštoj javnosti. U ovim bibliotekama bili su zaposleni bibliotekari i prepisivači. Četvrtu vrstu čine biblioteke ustanovljene uz obrazovne ustanove različitog nivoa, odnosno mektebe, medrese i univerzitete. Ova praksa, razvijena u islamskim državama Emevijske i Abasijske dinastije, nastavljena je i u Osmanskoj carevini. Gazi Husrebegova biblioteka je od samog početka bila dio ovog trougla. Osnovana je putem vakufname, posjedovala je knjige koje su uvakufljene i bila vezana za medresu. Gazi Husrebegova medresa je u Osmanskoj Bosni i Hercegovini predstavljala visoku obrazovnu i naučnu instituciju. Klasični osmanski obrazovni sistem bio je utemeljen na kompetentnim nastavnicima, njihovim utvrđenim platama i standardizovanim udžbenicima. Status Gazi Husrebegove medrese varirao je kroz historiju i kretao se između sahna, medresa najvećeg ranga, medresa od 60 akčiji i medresa od 50 akčiji. Medrese ovog nivoa u osmanskom obrazovnom sistemu davale su nastavnike i sudije, što znači da je bila riječ o visokoj obrazovnoj instituciji. Pošto su takve medrese koristile standardizovane udžbenike, pretpostaviti je da je veći broj takvih udžbenika činio okosnicu najranijeg knjižnog fonda biblioteke. Tako je Gazi Husrebegova biblioteka započela svoj život kao školska biblioteka. Njena glavna funkcija je bila da podržava nastavni proces u medresi. Osim toga, bila je i centar za prepisivanje rukopisa i naučnih diskusija. Vremenom će se ova biblioteka transformisati u javnu biblioteku i bit će otvorena za zainteresovanu javnost.
Pošto se medrese visokog ranga na prostorima nekadašnje Osmanske carevine smatraju pretečama univerziteta, opravdano je da se i Univerzitet u Sarajevu u pogledu svoje historije veže za Gazije Husrebegovu medresu i biblioteku i kao godinu svog osnivanja uzme 1537. Knjižni fond Gazije Husrebegove biblioteke je rastao tokom vremena. Pojedinci iz cijele Bosne i Hercegovine uvakufljavali su knjige za ovu biblioteku. Sa rastom knjižnog fonda rastao je i njen značaj. Kada je u drugoj polovini 19. vijeka sačinjen popis fonda biblioteke, on je sadržavao 1067 knjiga, odnosno 1218 naslova. Te knjige pripadale su svim oblastima islamskih nauka, ali i medicini, historiji, književnosti, astronomiji itd. Danas ovaj fond uključuje 10.500 naslova rukopisa koji sadrže oko 20.000 tekstova, oko 35.000 štampanih knjiga na istočnim i zapadnim jezicima, dokumente, zbirke fotografija, postera i letaka, arhivski materijal islamske zajednice i muzeji. Knjižni fond Gazije Husrebegove biblioteke posebno je dobio na značaju nakon uništenja znatnog dijela fondova Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine i Orijentalnog instituta tokom agresije. Po svom fondu biblioteka je značajna za Bosnu i Hercegovinu, Balkan i Europu. Značaj za Bosnu i Hercegovinu se ogleda u tome da je bibliotečka zbirka islamskih rukopisa i osmanskih dokumenata najveća u našoj zemlji. Rukopisi i dokumenti iz različitih biblioteka i privatnih kolekcija danas su pohranjeni u Gaziji Husrebegovoj biblioteci. U tom smislu biblioteka je čuvar kolektivne memorije Bošnjaka i ostalih građana Bosne i Hercegovine. U ovoj funkciji biblioteka, pored rukopisne zbirke, važna je i zbirka dokumenata iz osmanskog perioda. Bez ove zbirke, u koju spadaju, na primjer, protokoli ili siđili šerijatskih sudova, nemoguće je napisati jednu sveobuhvatnu historiju Bosne i Hercegovine. Isto tako se može reći da se bez arhiva islamske zajednice, koja se čuva u Gaziji Husrebegovoj biblioteci, ne može napisati jedna historija ove zajednice. Biblioteka je značajna i za širi region Balkana. Ovaj region, koji je u osmanskom periodu bio jedinstven kao Rumelija ili Osmanska Evropa, u 19. i 20. vijeku pocijepan je na brojne međusobno suprotstavljene nacionalne države, svojom viševjekovnom historijom je vezan za osmansku državu. U toj državi osmanske vlasti su komunicirale na regionalnom nivou. Postojala je slobodna cirkulacija ljudi, materijalnih dobara i ideja, tako u dokumentima koji se čuvaju u ovoj biblioteci saznajemo, pored istinu ne samo o događajima u Bosni i Hercegovini, nego i događajima u Beogradu, Užicu, Čačku, Skoplju, Sofiji, Kavali, Edirni itd. Biblioteka je značajna i za Evropu zbog svoje bogate kolekcije islamskih rukopisa i arhivske građe. U Evropi postoje brojne biblioteke sa islamskim rukopisima i dokumentima. Ti rukopisi su preuzeti iz bivših kolonija evropskih zemalja, otkupljeni su ili pribavljeni na druge načine. U svakom slučaju to je bila baština naroda koji su bili pod evropskom vlašću. U Gaziji Husrebegovoj biblioteci situacija je drugačija. Islamski rukopisi nastali su u Bosni i Hercegovini ili regionu kao dio žive tradicije muslimanskih naroda ili su pribavljeni tokom kontakata Bošnjaka sa drugim muslimanskim narodima. Veza između islamske baštine i muslimanskog naroda koji je čuva je neprekinuta i živa. Islamski rukopisi nisu muzejski artefakti, već dio tradicije koja živi. Na taj način evropski istraživači islamskog nasljeđa u Gaziji Husrebegovoj biblioteci nalaze islamsku baštinu u svom prirodnom okruženju. Karakter Gazije Husrebegove biblioteke proizilazi iz karaktera njenih fondova i korisnika. Fondovi, kako je rečeno, uključuju rukopise, arhivske dokumente, knjige i periodiku, a korisnici se kreću od naučnika preko studenata do opšte publike.
Zbog toga je Gazi Husrebegova biblioteka spoj istraživačke biblioteke, arhiva i opšte biblioteke. U pogledu rukopisa Gazi Husrebegova biblioteka je vršila sljedeće aktivnosti: pribavljanje i očuvanje rukopisa, klasifikacija i katalogizacija, publikacija rijetkih rukopisa i kataloga, pružanje informacija o rukopisima zainteresovanim istraživačima, digitalizacija rukopisa. U pogledu arhivske građe biblioteka je vršila sljedeće aktivnosti: pribavljanje arhivske građe, osiguranje pristupa arhivskoj građi, očuvanje, korištenje arhivske građe. Ono što bi ubuduće trebalo razviti u ovom pogledu je razvijanje programa upoznavanja javnosti sa arhivskom građom pohranjenoj u biblioteci ili reach out program. U pogledu štampanog fonda biblioteka je vršila njegovo obogaćivanje pribavljanjem knjiga i periodike. Gazi Husrebegova biblioteka se nije u prošlosti ograničila samo na čuvanje knjižnog fonda i pružanje usluga korisnicima. Osim toga, i njeni zaposlenici su se bavili naučno-istraživačkim radom. O tome svjedoči časopis Anali Gazi Husrebegove biblioteke, koji je počeo izlaziti 1972. godine, te brojna posebna izdanja. Gazi Husrebegova biblioteka je ustanova islamske zajednice, otvorena za pružanje usluga cijelom bosansko-hercegovačkom društvu i inostranstvu. Kao takva ona nastavlja funkciju islamskih zadužbina ili vakufa, kojima se osnivači približavali uzvišenom Bogu čineći dobra njegovim stvorenjima. U tom smislu Gazi Husrebegova biblioteka na prvom mjestu jeste u funkciji podrške misiji njenog osnivača, danas islamske zajednice. Glavna misija ove zajednice jeste briga o očuvanju islamskog identiteta njenih članova. U vršenju te misije islamska zajednica u Bosni i Hercegovini se pridržava Kur'ana, sunneta, islamske tradicije Bošnjaka i zahtjeva vremena. Gazi Husrebegova biblioteka je najuže vezana za islamsku tradiciju Bošnjaka. Ona čuva pisani aspekt ove tradicije koji svjedoči o tome kako se islam razumijevao i primjenjivao kroz historiju na ovom tlu. U tom smislu Gazi Husrebegova biblioteka ima blisku vezu sa novoosnovanim Institutom za islamsku tradiciju Bošnjaka i Centrom za dijalog Vesatija, koji propagira tumačenje islama srednjeg puta. Može se reći da Gazi Husrebegova biblioteka predstavlja depozitorij islamske tradicije Bošnjaka, koji pokazuje dominantno usmjerenje srednjeg puta kroz cijelu historiju islama u ovoj zemlji. Važan moment koji utiče na status biblioteke je njeno nedavno pridruživanje Univerzitetu u Sarajevu. Na ovaj način uspostavljena je bliža veza sa univerzitetom, a studenti, nastavnici i saradnici univerziteta su ohrabreni da koriste knjižne fondove biblioteke i dovedu ih u blisku vezu sa nastavno-naučnim procesom. Kaže se da jedan univerzitet čine 3 elementa: studenti, nastavnici i knjige. Knjige najviše utiču na rad nastavnika i obrazovanje studenata. Univerzitet u Sarajevu ima svoju univerzitetsku biblioteku. Pridruživanjem Gazi Husrebegove biblioteke u univerzitetu, bibliotečki fond na koji se oslanja nastavno-naučni proces je ojačan, a biblioteka je našla svoje zasluženo mjesto koje joj pripada kao jednoj od najstarijih naučnih i kulturnih institucija u Bosni i Hercegovini. To također svjedoči i o izmijenjenoj poziciji islamske zajednice u bosansko-hercegovačkom društvu. Od nekadašnje marginalizacije u današnjoj demokratskoj Bosni i Hercegovini vjerske zajednice su odvojene, ali sarađuju sa državom radi boljeg ostvarenja svojih društvenih ciljeva. S prelaskom u novu zgradu Gazi Husrebegova biblioteka ima odgovarajuće uslove za ostvarenje svoje misije. Ona stoji kao jedna od frontalnih ustanova islamske zajednice, otvoreni za najširi krug korisnika. U njenim prostorijama se istovremeno vrši obrada i izučavanje rukopisnog i arhivskog materijala i korištenje čitaonica biblioteke za izradu seminarskih radova studenata Univerziteta u Sarajevu i spremanje ispita. U vremenu koje dolazi od biblioteke se očekuje
da nakon katalogizacije rukopisa nastavi sa izdavanjem važnih historijskih izvora koji se nalaze u zbirkama biblioteke. Takvi su, na primjer, protokoli šerijatskih sudova koji su prvorazredni izvor ne samo za pravnu historiju Bosne i Hercegovine, nego i društvenu i kulturnu historiju ove zemlje. Dobar uzor za ovaj projekat mogao bi biti sličan poduhvat koji je Centar za islamska istraživanja ISAM proveo u pogledu siđila Istanbulskog kadije. Dalje, kritičko izdavanje rukopisa koji su značajni za izučavanje islamske tradicije Bošnjaka i sređivanje arhivske građe koja se odnosi na historiju islamske zajednice. Pored ovoga, biblioteka bi mogla razvijati i sljedeće aktivnosti: da sistematski prikuplja diplomske, magistarske i doktorske radove koji se odnose na islam i muslimane u Bosni i Hercegovini, da sistematski prikuplja publikacije koje se odnose na islam na Balkanu, da uspostavi poseban odsjek za bibliografiju koji bi radio na bibliografiji tekućih publikacija o islamu na Balkanu po uzoru na Indeks Islamicus, odnosno Indeks islamske literature, da sistematski prikuplja publikacije i multimedijalne zapise o genocidu nad Bošnjacima, da postane depozitorij za pohranjivanje ličnih arhiva i dokumenata bošnjačkih naučnika, političara i druge javne ličnosti, što je neophodno za ispisivanje historije ovog naroda i ove zemlje. Kada se govori o budućem razvoju Gazije Husrebegove biblioteke, onda treba imati na umu savremene tendencije u bibliotekarstvu, posebno u domenu srodnih ustanova. Prema jednom istraživanju godine 2010. izraženo je 10 glavnih trendova u razvoju akademskih biblioteka koje se mutatis mutandis mogu primijeniti na ovu biblioteku. Ti trendovi su sljedeći. Razvoj bibliotečkih zbirki potaknut je zahtjevima korisnika. To znači da u slučaju Gazije Husrebegove biblioteke zbirke štampanih knjiga i periodike treba povećavati imajući na umu izražene potrebe korisnika. Budžetski izazovi dalje traju i prema tome se razvijaju biblioteke. Do sada budžet Gazije Husrebegove biblioteke osigurava rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. S faktom pridruživanja biblioteke Univerzitetu u Sarajevu i otvaranjem biblioteke prema studentskoj populaciji, saradnicima i nastavnicima univerziteta te opštoj javnosti, opravdano je očekivati da kanton Sarajevo da svoj doprinos budžetiranju ove ustanove. Promjene u visokom obrazovanju zahtijevaju da bibliotekari imaju diversifikovane vještine. To znači da bibliotekari Gazije Husrebegove biblioteke budu uključeni u sistematske programe kontinuiranog obučavanja. Povećavaju se zahtjevi u pogledu odgovornosti i ocjene rada. To znači podvrgavanje cjelokupnog djelovanja Gazije Husrebegove biblioteke ovim principima, kako u pogledu efikasnije administracije, tako i u pogledu kvaliteta usluga. Digitalizacija bibliotečkih zbirki se povećava i zahtijeva veće resurse. Gazije Husrebegova biblioteka se uspješno uključila u projekat digitalizacije zbirki. Taj proces treba nastaviti i pružiti mu svaku podršku. Rast mobilnih instrumenata i aplikacija dovodi do novih vrsta usluga. Povećana upotreba mobilnih telefona i drugih instrumenata i aplikacija dovodi do potrebe da se korisnicima pruže nove vrste usluga. Povećana saradnja između biblioteka i obrazovnih institucija dovodi do povećane uloge biblioteka. Povezivanje Gazije Husrebegove biblioteke sa Univerzitetom u Sarajevu uz postojeću vezu sa obrazovnim institucijama islamske zajednice povećava značaj biblioteke za nastavno-naučni proces. U tom smislu biblioteka može biti mjesto gdje će se držati odgovarajuća predavanja za studente islamskih nauka, arapskog jezika i književnosti, historije, prava itd., na čijim zbirkama će studenti raditi svoje seminarske, diplomske, magistarske i doktorske radove. Biblioteke nastavljaju da vode napore usmjerene ka razvoju naučne komunikacije i usluga koji se tiču intelektualne svojine. Oko bibliotečkih zbirki formiraju se zajednice istraživača koji uspostavljaju međusobnu saradnju, što rezultira objavljivanjem novih rezultata istraživanja.
Biblioteka pruža svoje ustanove uz puno poštivanje prava intelektualne svojine koja se posebno u našem društvu masovno krše. U tom smislu biblioteka može da pozitivno utiče na obrazovanje i odgoj mladih istraživača. Tehnologija će nastaviti da mijenja usluge i traži stalno nove vještine. Gazi Husrebegova biblioteka treba biti otvorena za razvoj novih tehnologija koje će sa svoje strane zahtijevati nove vještine i cjeloživotno učenje. Definicija biblioteke se mijenja pošto se uloga fizičkog prostora smanjuje, a virtuelni prostor povećava. Gazi Husrebegova biblioteka treba razvijati virtuelne bibliotečke zbirke. Na primjer, potreba da se imaju časopisi iz oblasti islamskih studija može se zadovoljiti osiguravanjem online verzija tih časopisa i referentnih dijela. Sa ovakvom historijom, sadašnjim stanjem i perspektivama Gazi Husrebegova biblioteka ulazi u drugu deceniju 21. vijeka. Hvala vam. Zahvaljujemo uvaženom profesoru doktoru Fikretu Kačiću uz nadu da će dio ovih preporuka koje smo čuli u ovom veoma poticajnom predavanju biti i dio planskih aktivnosti u budućem radu Gazi Husrebegove biblioteke u Sarajevu, ali i da će vrijeme početka rada Sarajevskog univerziteta biti jednog dana vezano za 7. januar, a to je datum Gazi Husrebegove vakufname kada su temeljene medresa i Gazi Husrebegova biblioteka. Javno preduzeće BH Pošta, društvo sa ograničenom odgovornošću, na svoj način daje doprinos očuvanju bosansko-hercegovačkog nasljeđa. Dugi spisak poštanskih maraka o tome nam zorno svjedoči. Aktivnostima koje se u poslijeratnom periodu provode u ovoj kompaniji u svijet su otišle slike Staroga mosta, Višegradskog mosta, Vijećnice, Ferhadije, Ajvatovce, biblioteke Kuršumli medrese, bosansko-hercegovačkih gradova Gradašca, Stoca, Jajca, Mostara, Visokog, Brčkog, znamenitih pjesnika, književnika, radova bosansko-hercegovačkih slikara, godišnjica genocida, jubileja, kulturno-historijskog nasljeđa u najširem smislu riječi. Mnoge od tih maraka pobjeđivale su na međunarodnim festivalima filatelije. Dio ovih važnih i bogatih aktivnosti danas ćemo svjedočiti na izložbi pod naslovom Islamski motivi na poštanskim markama, kojom na najbolji način u suradnji sa javnim preduzećem BH Pošta obilježavamo ovaj današnji sretni dan. A sa nama je danas i gospodin Mujo Butković, generalni direktor javnog preduzeća BH Pošta d.o.o. Zamolit ćemo ga da nam se obrati. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, eselamu alejkum i dobar dan. Posebno selame upućujem zamjeniku Reisu Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Huseinu Efendiju Smajiću. Selamim direktora Gazi Husrebegove biblioteke Muhameda Hodžića i sve zaposlenike ovako važne institucije. Uz iskrene čestitke na godišnjici otvaranja Gazi Husrebegove biblioteke, koja čuva kulturno-povijesno blago još od njenog osnivanja 1537. godine. Ova institucija ima izuzetan značaj ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego i za region i Evropu, jer čuva kolektivno pamćenje od 5 vijekova prisustva islama na ovim prostorima. Kao što biblioteke predstavljaju pamćenje o kulturnim i civilizacijskim dostignućima jednog naroda, a knjige koje se čuvaju u bibliotekama svjedoče o bogatstvu njegovog nasljeđa, tako i naša kompanija BH Pošta na svojevrstan način izdavanjem redovnih i prigodnih poštanskih maraka njeguje i promovira bosansko-hercegovačke, ali i univerzalne vrijednosti čovječanstva. BH Pošta se danas može pohvaliti sa velikim brojem međunarodnih nagrada i priznanja za svoja filatelistička izdanja, koja su osvojena na izložbama i sajmovima širom svijeta.
Iz naše bogate filatelističke kolekcije za ovu posebnu priliku izdvojili smo i posebne motive. Radi se o motivima sa islamskom tematikom na poštanskim markama, koje su kao svojevrsni ambasadori putovale u sve krajeve svijeta, promovirajući kulturno-historijske znamenitosti naše domovine. Između ostalih, tu je i prigodna poštanska marka sa motivom Kuršumli medrese 1537. godine, koja je proglašena za najljepšu izdatu marku u svijetu iz oblasti kulture za 1999. godinu u konkurenciji od 80 zemalja. Velika mi je čast da BiH Pošta zajedno sa Gazi Husrevbegovom bibliotekom kroz postavku ove izložbe učestvuje u obilježavanju godišnjice otvaranja. Hvala vam lijepo. Zahvaljujemo uvaženom gospodinu Muji Butkoviću, generalnom direktoru javnog preduzeća BiH Pošta. A na današnji dan prošle godine Reis uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović je u svom nadahnutom govoru između ostalog kazao na ovom svečanom činu: knjiga Ta kraljica ljudskoga duha kojoj toliko dugujemo ovdje je našla svoj dom, svoje sigurno mjesto, jer je imala gazije koji su radi nje bili spremni podnijeti veliku žrtvu. Reis ulema Islamske zajednice iz opravdanih razloga danas nije sa nama. U svojstvu njegovog izaslanika posebno želimo poselamiti Huseina Efendiju Smajića, zamjenika Reis uleme, zamoliti ga da nam se obrati i da otvori izložbu. Izvolite. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hvala i zahvala pripada Allahu dželešanuhu, stvoritelju svih svjetova. Neka je salavat na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji nose kelime i šehadet u svom srcu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel jestavi allazina ja'lemuna wallazina la ja'lemun. Dragi prijatelji, dragi poštovaoci iluma, znanja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Čini mi zadovoljstvo da u Islamske zajednice imam priliku da progovorim ovim povodom nekoliko riječi koje su od značaja za državu Bosnu i Hercegovinu, a posebno za Bošnjake i za muslimane Bosne i Hercegovine. Kada je objavljen Kur'an, Allah dželešanuhu je rekao i odredio Muhammedu alejhi salatu wassalamu, a naravno u isto vrijeme svim sljedbenicima Islama i prakticiranja sunneta Muhammeda sallallahu alejhi wa sallam, nemojte nikada izjednačavati one koji znaju sa onima koji ne znaju. To geslo, tu naredbu, taj poziv muslimani od vremena Muhammeda alejhi salatu wassalama sve do današnjeg dana su najozbiljnije shvatili i nauku su prigrlili na način da su otvarali fakultete, medrese, biblioteke, uakufljavali svoju imovinu u ime znanja, u ime Allaha dželešanuhu i na takav način čuvali i očuvali i širili i islam i muslimansku tradiciju na prostorima gdje su bili i gdje su ostali. Bosna i Hercegovina je posebno karakteristična po tome. Islamska zajednica pokušava
da one velike vakife, velike ljude koji su bili u Bosni i Hercegovini, koji su išli na Al-Azhar, Bagdad ili Zejtuniju, da donesu izvorno znanje o islamu i proširili ga na ovim prostorima, je ponos cjelokupne nacije bošnjačke, a to je ulema koja je i pisala, i pjevala, i tumačila islam i svoju tradiciju i na perzijskom, i na arapskom, i na bosanskom, i na drugim jezicima sa velikom lahkoćom i na takav način približila islamski svijet muslimanima i Bosni i Hercegovini. Islamska zajednica tu tradiciju njeguje održavanjem Gazi Husrebegove medrese i proširenjem Gazi Husrebegove medrese na 5 drugih medresa na području Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Otvaranje fakulteta islamskih nauka poslije agresije Islamska zajednica je radi svojih potreba i od školovanja kadrova vjeroučitelja, pošto smo uveli vjeronauku u osnovno i srednje obrazovanje, kao i predškolsko obrazovanje, imala potrebu da otvori 2 fakulteta, Pedagošku akademiju, Pedagoške akademije, a kasnije i fakultete u Zenici i u Bihaću. I mislim da je Islamska zajednica pokazala svu ozbiljnost čuvanja i očuvanja islama i islamske tradicije na ovim prostorima. Čestitke upravi Gazi Husrebegove biblioteke, kao i našim uvaženim profesorima Kariću i Karčiću, koji su govorili o značaju same biblioteke i iluma i tradicije na ovim prostorima. Čestitke i upravnom odboru Gazi Husrebegove biblioteke, koja veoma uspješno vodi ovu instituciju, i velika zahvalnost وشكرا جزيلا للشعب قطر لأمير القطر وشكرا جزيلا لوفد السفارة في سراييفو سفارة قطر هنا وحضورهم ونحن متشرفين لزيارتكم دائما في هذا المكان ونحن كمسلمين من سراييفو متشرفين لإملاك هذا المبنى Gazi Husreveg. Hvala svima onima koji podržavaju ilum i čuvanje tradicije kroz članstvo u islamskoj zajednici, koji podržavaju islamsku zajednicu. Hvala onima koji podržavaju Gazi Husrebegovu biblioteku na način da uvakufljuju svoje biblioteke, i hvala Bošnjacima koji su se osvijestili da svoje knjige, rukopise skinu sa tavana i da je predaju našim bibliotekama, u prvom redu Gazi Husrebegovoj biblioteci. Čestitam vam svima godišnjicu, 478. godišnjicu Gazi Husrebegove medrese, a u isto vrijeme naravno i biblioteke. Mi smo imali prošle sjednice upravo jedan ovakav skup, kada smo i dobitnike Gazi Husrebegove medrese proglasili, dvojicu od onih koji su bili i prošli kroz školu medrese, a danas su ugledne ličnosti i to praktikuje Gazi Husrebegova medresa godinama. Čestitke sve i preporučujem da i Gazi Husrebegova biblioteka na jedan skroman način također ovim godišnjicama da zahvalnice ili obilježavanje, da se spominu imena onih ljudi koji su zaista zaslužni za ovakve značajne institucije koje su sačuvane u bošnjačkom narodu, pogotovo u Sarajevu. U ime Islamske zajednice proglašavam ovaj današnji skup, zapravo proglašavam otvaranje poštanskih i izložbu poštanskih marki sa obilježjima
islama i muslimanske tradicije od preostale, da kažem, materijalne historije na ovim područjima i sve čestitke i zahvala i direktoru i direkciji uprave pošta da su se odlučili da na ovakav način podrže Gazi Husrev-begovu i biblioteku i hvala im što su izabrali upravo ovo mjesto gdje ćemo promovirati ove muslimanske i islamske vrijednosti. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahvaljujemo Husein Efendi Smajiću, zamjeniku Reisu Uleme. Zamolit ćemo i vršioca dužnosti direktora Gazi Husrev-begove biblioteke, gospodina Muhameda Hodžića, da nam se pridruži i naravno generalnog direktora javnog preduzeća BH Pošta, gospodina Muju Butkovića, koji je danas ovdje došao sa posebnim poklonima koje će uručiti kancelariji Reisu Uleme, Rijasetu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Riječ je o albumu svih izdanja poštanskih maraka. Ovaj vrijedni poklon danas će dobiti i arhiv Gazi Husrev-begove biblioteke, a u ime Gazi Husrev-begove biblioteke poklon će primiti vršilac dužnosti direktora, gospodin Muhamed Hodžić. Čestitamo. Od danas će Gazi Husrev-begova biblioteka u Sarajevu redovno dobivati i sva nova izdanja maraka koje se budu izdavale u okviru aktivnosti javnog preduzeća BH Pošta, društvo sa ograničenom odgovornošću. A izložba koju predstavljamo sastoji se od poštanskih maraka koje je za biblioteku uvakufio rahmetli Ihsan Zulfikar Pašić, više puta nagrađivani filatelista, inače rodom iz Foče i dugo vremena živio u Americi. Drugi dio izložbe su bosansko-hercegovačke poštanske marke sa islamskim motivima koje je od 1993. godine do danas izdalo javno preduzeće BH Pošta. Na priređivanju ove izložbe je uz stručni tim javnog preduzeća BH Pošta radio i voditelj fonda fototeke u Gazi Husrev-begovoj biblioteci, gospodin Ahmed Mehmedović. Cijenjeni gosti, eminencije, ekscelencije, pozivamo vas da zajedno pogledamo ovu izložbu koja će za širu javnost biti otvorena do 15. marta ove godine i na zajednički koktel na prvom spratu biblioteke. Također želimo vas podsjetiti da iskoristite prvu priliku i posjetite novo dizajniranu i poboljšanu verziju web stranice Gazi Husrev-begove biblioteke. Hvala vam što ste danas svjedočili još jednom važnom datumu u povijesti islamske zajednice ovih prostora, 478. rođendanu Gazi Husrev-begove biblioteke. Selamimo vas i želimo vam svako dobro do naredne godišnjice. Esselamu alejkum i doviđenja.